Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite žurnal. Na početku slušamo vijesti dana. Obilježen jubilej 117 godina od uspostavljanja parlamentarizma. Direktor Zavoda za statistiku Sjeverne Makedonije, Apostol Simovski, za prvu kaže da je njegova zemlja primjer da je uspješan popis moguć i uz bojkot. Smijenjeni inspektor AMB Artan Kurti podnio krivičnu prijavu protiv ministra pravde. Tvrdi da mu je Milović otkrivanjem podataka teže povrijedio prava. Budućnost pobjedila jedinstvo Remi mladosti i Sutjeske u Meridian Bet fudbalskoj ligi. S jutra promjenjivo oblačno, ponegdje sa kišom do 18 stepeni. Vrijeme je za pomirenje i vrijeme je da Skupština postane pravi dom naroda, poručio je predsjednik parlamenta Andrija Mandić na jučerašnjoj svečanosti povodom 117 godina od uspostavljanja parlamentarizma. Mandić je kazao da parlament više neće biti mjesto gdje se samo broje ruke i zelena svjetla na ekranu, već ravnopravna grana vlasti koja je tu da služi narodu Crne Gore. Predsjednik parlamenta je kazao da je cilj aktuelnog saziva da se u ovom mandatu ostvari članstvo u Evropsku uniju. Tamo gdje postoji jak i nezavisan parlament, ne postoji autokratija. Tamo gdje parlament zasjeda u duhu dijaloga i tolerancije, nema straha da će bilo ko prisvojiti moć mimo ustavnih vrlina i načela duha zakona. Demokratija je tamo gdje su ljudi koji razgovaraju, koji se trude da razumiju jedni druge i koji se približavaju kada mogu, a ne udaljavaju kada ih različitosti ideja na to podstaknu. Upravo zbog svega toga, parlament je čuvar svega ljudskog i moralnog, dok bi bez toga bio prazna pozornica glumaca i polemičke brbljivosti. Opozicija još prijeti bojkotom popisa, iako su im odobreni svi zahtjevi kojima bi imali veći stepen kontrole nego što ih je 2011. godine imala nekadašnja opozicija. Ipak, bojkot svakako ne znači da država ne može izvući sve podatke ključne za uvid u sliku države. Dokaz za to je popis stanovništva Sjeverne Makedonije. Direktor Makedonskog zavoda za statistiku, Apostol Simovski, za prvu kaže da se iz državnih registara mogu izvući svi podaci za one građane koji bi bojkotovali popis ili ne bi bili u zemlji, osim onih o naciji, vjeri i jeziku koji i nisu obavezni. Vlada će krenuti u izradu softvera putem kojeg bi građani mogli da provjere da li su najosjetljiviji podaci iz popisa o naciji, vjeri i jeziku ispravno uneseni, kako bi se spriječile eventualne zloupotrebe tih podataka. Treba napomenuti da građani i nisu obavezni da na ta tri pitanja daju odgovor. Međutim, uprkos tome što su dobili veći stepen kontrole nego što je prethodna opozicija imala 2011. godine, aktuelna je još prijeti bojkotom, jer navodno podaci dobijeni 30. novembra ne bi bili kredibilni. Ipak, direktor Zavoda za statistiku Sjeverne Makedonije, Apostol Simovski, kaže da su oni 2021. godine, uprkos bojkotu oko 7% stanovništva, popis obavili uspješno. Prvo, razlika između našeg popisa i crnogorskog je u tome što mi smo koristili takozvani kombinovani metod, što podrazumeva istovremeno korištenje podataka iz registra i podataka koje se prikupljaju na terenu. Tako da za veliku većinu stanovnika određeni broj podataka je već bilo u bazi, još pre početka popisa. I samo se provjeravalo da li u međuvremenu, kada su te baze arhivirane, da li se neka promjena dogodila. Zavod je za sve one građane koji nisu bili obuhvaćeni popisom, nezavisno od toga da li su bojkotovali ili nisu bili u zemlji, uzimao podatke iz državnih registara, poput registra obrazovanja, porezne uprave, penzijskog osiguranja i ostalih. Simovski kaže da bi crnogorski Monstat mogao da uradi isto. Tako da ako postoje ovakve baze, onda je moguće povezivanje.
i ono što je ključno utvrđivanje da li je ta osoba se nalazi u zemlji ili je vani, odnosno da li, primjerom, ako se u poreznoj upravi pojavljuje da ima prihode, plaća porez i slično, ili u bazi obrazovanja da je ta osoba dete u nekom obrazovnom procesu i slično, onda se može utvrditi da je osoba prisutna u zemlji i na osnovu toga da se uzmu i ostale podatke. Na pitanje da li bi tako uzeti podaci od onog broja građana koji ne bi bili popisani mogli da se smatraju kredibilnim i tačnim, Simovski odgovara potvrdno. Apsolutno, pogotovo što svi ovi podaci koji su u bazama su provereni i dokumentirani. Znači, to su, može se tvrditi da imaju, da su apsolutno tačni. Jer niti jedna registracija u registrima nije bez kakvog dokumenta. Znači, to su dokumentirani podaci i koji se svakako mogu uzeti kao tačni uvek. Simovski naglašava još jednom da to što se ne bi dobili podaci o naciji, vjeri i jeziku od onih građana koji se ne bi popisali, nije od presudnog značaja za državu, te zaključuje da takvi podaci nisu obavezni. Treba pretpostaviti da jedan dio građana svakako ne želi da se izjasni na najosjetljivija pitanja. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić istakao je da su od Eurostata dobili potvrdu da Mondstat ispunjava sve uslove da predstojeći popis provede profesionalno, te da se dobijeni podaci mogu smatrati 100% ispravnim. Popis stanovništva i domaćinstava održat će se 30. novembra. Najava izgradnje gasnog terminala i gasne elektrane izazvala je negodovanje ekologa sa ocjenama da takva proizvodnja energije ne ide ruku pod ruku sa zelenom transformacijom koja treba da se sprovede do 2050. godine. Gasne elektrane su poželjene svuda u Evropi jer su najmanji zagađivači, a upotreba gasa je dovela do rasta ekonomije u Evropi. O mogućnostima i potencijalima razgovarali smo sa načelnicom Direkcije za naftu i gas Zoranom Sekulić i profesorom biologije Danilom Mrdokom. Crna Gora ima veliku energetsku zavisnost od termoelektrane Pljevlja, koja proizvodi oko 45% energije u finalnoj potrošnji. Naša država se u zakonodavnom smislu usaglašava sa energetskom politikom Evropske unije, stoga je potrebno razmišljati kako supstituisati proizvodnju kada se ugasi termoelektrana. Dvije američke kompanije su izrazile želju za izgradnju LNG terminala i gasne elektrane u Baru, a u maju je potpisan memorandum o razumijevanju s američkom stranom u pogledu pružanja podrške u izgradnji tog projekta. U pitanju su dva objekta. Jedan podrazumijeva instalaciju fiksnog terminala za LNG sa daljim, dakle, skladištenjem, regasifikacijom i transportom, dok drugi projekat predstavlja izgradnju termoelektrane, greenfield termoelektrane na gas, koja bi se snabdijevala LNG-om. U prvom projektu je predviđena izgradnja pristaništa za istovare i skladištenje određenog kapaciteta, što bi kasnije u pregovorima trebalo da se definiše, kazala je Sekulić. Da će naša strana tražiti da kada je u pitanju gasna elektrana, ona obavezno bude hibridne forme, odnosno da u određenom dijelu dana, kada to vremenski uslovi dozvoljavaju, mi imamo korišćenje solarne energije. U momentu kada struju ne možemo proizvoditi iz tog obnovljivog izvora energije, bit će dozvoljeno, odnosno imat ćemo tu mogućnost miksa sa energijom proizvedenom iz elektrane, termoelektrane na gas. Do 2050. godine bi ovakva energana morala biti ugašena po planu zelene transformacije za koju se zalažu zemlje Evropske unije, ali se njen rad tu ne mora zaustaviti. Da termoelektrana bude tehnološki konstruisana na način da u perspektivi može da pređe na održiviji izvor, odnosno održiviji energent, konkretno vodonik, to nije nešto što ne postoji u svijetu. Već se na taj način elektrane formiraju, već se postojeći sistemi za transport prirodnog gasa prilagođavaju transportu vodonika. Gas je u zemljama Evropske unije bio lokomotiva razvoja ekonomije, kazao je profesor biologije Danilo Mrdak. Gasni terminal, kao on se snima se na tome da vi imate postrojenje koje se nalazi negdje na obali, kako sam ja shvatio, to će biti Luka Bar, gdje dođe brod, tanker koji nosi gas, taj LNG. Na tom gasnom terminalu se smanjuje pritisak LNG iz tečnog prelazi u gasovito stanje i vi za to kačite neku energanu koja umjesto uglja sagorijeva taj gas, grije se voda, parna turbina i proizvodi se struja.
Diversifikacija energetskih kapaciteta je ključna. Zelena energija je poželjna, ali je također nepouzdana. Priča o tome da na osnovu solara i na osnovu vjetra možete bazirati energetski sistem je potpuno, pa ja mogu da kažem, nepristojna. Jer svako mi je jasno da vjetar uvijek nije nikad konstantan, padne vam tokom dana vjetar, vi morate da upalite neki energetski objekat, da li je to termoelektrana, da li je to hidroelektrana, da li je to u ovom slučaju gasna elektrana. Ista vam je stvar i sa solarom, naoblači se, padne vam napon 20-30%, šta ćete raditi? Vi morate da gurate sistem, inače dolazi do kolapsa. Sekulić i Mrdak se ne slažu sa ocjenom ekologa da bi ovakav projekat ugrozio zelenu tranziciju, te da je priča o otpuštanju velike količine metana neosnovana. U kliničkom centru zaposleno je više od 600 ljekara. Međutim, doktori i zdravstveni radnici su trenutno deficitirani, pa muku sa specijalistima ima i najveća zdravstvena ustanova u zemlji. U kliničkom centru godišnje raspišu 50 specijalizacija, ali je problem što one dugo traju i puno koštaju. Navode da ih je u posljednje dvije godine napustilo 22 doktora, dok je zaposleno 29 novih. Provjerili smo koliko njih radi dopunski u kliničkom i drugim javnim zdravstvenim ustanovama, a koliko u privatnim klinikama i ambulantama. Najveća javna zdravstvena ustanova u zemlji zapošljava više od 600 ljekara. Međutim, to nije dovoljno, što govori podatak o listama čekanja na brojnim klinikama u okviru kliničkog centra Crne Gore. U kliničkom centru Crne Gore zaposleno je ukupno 628 doktora, od kojih je 328 specijalista medicine, 96 užih specijalista medicine, 176 doktora medicine, 3 doktora koja su završile osnovne akademske studije na stomatološkom fakultetu i 25 doktora specijalista stomatologije. Zdravstveni radnici, odnosno ljekari, trenutno su deficitari na tržištu rada i kod nas i u svijetu. Muku sa kadrom ima i klinički centar koji godišnje raspiše oko 50 specijalizacija kako bi se na taj način pokušao prevazići ovaj problem. Često se, kaže Drpljanin, angažuju specijalisti sa strane da bi pacijenti dobili svu potrebnu njegu i pomoć. Mnogi rade i dopunski kako bi se smanjila lista čekanja na preglede, ali i u privatnim zdravstvenim ustanovama. Od 628 doktora koliko je zaposleno u kliničkom centru, 186 doktora je zaključilo ugovor o dopunskom radu sa privatnim ustanovama, 131 doktor je zaključio ugovor o dopunskom radu u javnim zdravstvenim ustanovama, dok je 14 doktora angažovano po osnovu ugovora o dopunskom radu za rad u kliničkom centru. Na specijalizacijama je trenutno 140 zdravstvenih radnika iz različitih oblasti, no problem je taj što specijalizacije dugo traju i puno koštaju, zbog čega nadležni redovno prate stanje na klinikama i prave planove kako se ne bi desilo da bolnica ostane bez specijalista. Ako kao parametar, odnosno kriterijum, uzmemo da smo ove godine upisali 34 doktora na specijalizaciju, njihov očekivani povratak je 2028. odnosno 2029. godine. Na današnji dan ukupno je 32 doktora steklo zvanje specijaliste, dok je 8 doktora steklo zvanje užeg specijaliste. Klinički centar u posljednje dvije godine samovoljno je napustilo 22 doktora, dok je zaposleno 29 novih. Predsjednik Radničke partije Maksim Vučinić kazao je da je ostavku na funkciju predsjednika odbora direktora državne kompanije Željezara Nikšić podnio nakon nemilih scena i događaja na zboru sa radnicima, gdje je, kako je kazao, uz prijetnje i fizički napadnut. U saopštenju je naveo da nije imao podršku sindikata i menadžmenta da pokrene stvari sa mrtve tačke u tom preduzeću. Demokratska narodna partija je saopštila da je ostavka Maksima Vučinića iznuđena nemilim scenama kako on ne bi smetao ovještalim strukturama. Iz te partije su dodali da ova bizarna situacija progona jednog čestitog mladog čovjeka i osvjedočenog borca za dobro Crne Gore djelo je kao da je iz nekih davnih godina politike svršenog čina, pri čemu svi oni koji ne žele horski podržati opšte nazadovanje postaju nepodobni i žigosani. Slijede i ostale vijesti. Nedavno smijenjeni generalni inspektor AMB-a Artan Kurti podnio je krivičnu prijavu protiv ministra pravde Andreja Milovića. Kako prenose vijesti, Kurti je prijavu podnio zbog sumnje da je Milović zloupotrijebio službeni položaj, te da su mu otkrivanjem podataka teže povrijeđena prava. Kurti je kazao i da je Milovićev cilj da mu nanese štete jer ima lični animozitet prema njemu.
Trenutni pomoćnik direktora Uprave za izvršenje krivičnih sankcija Darko Vukčević 15. decembra preuzima upravljanje tom institucijom. On će, kako su kazali iz Ministarstva pravde, sadašnjeg direktora Rada Vojvodića zameniti nakon isteka mandata. Imenovanje je predložio ministar pravde Andrej Milović. Novi poslanici demokrata biće Nikola Rovčanin, Albin Ćeman, Momčilo Leković i Duško Stijepović, kazali su iz te partije. Ovakva odluka došla je nakon ostavki novih članova vlade, Alekse Bečića, Moma Koprivice, Dragana Krapovića i Vladimira Martinovića. Šef poslaničkog kluba demokrata biće Boris Bogdanović. Obavezna upotreba zimskih guma za vozila počinje 15. novembra. Naredbom uprave policije obuhvaćeni su putni pravci na kojima je upotreba obavezna, bez obzira da li na njima postoje zimski uslovi. Minimalna dubina šare na gumi iznosi 4 mm, a iz policije su kazali da će u narednim danima preventivno upozoravati vozače na obavezu upotrebe zimskih guma. Iz Podgoričkog vodovoda kazali su da voda sa izvorišta Mareza nije za piće. Obilne padavine na području Podgorice izazvale su povećanu mutnoću vode na izvorištu Mareza. Preporučuje se stanovništvu da prokuvavaju vodu prije upotrebe ili da koriste flaširanu vodu. Do kraja žurnala i ove priče. Glavni grad najavljuje rekonstrukciju najznačajnijih saobraćajnica. Aktuelne radove usporavaju nerješeni imovinsko-pravni odnosi. Košarkašice u nedjelju protiv Švajcarske u Herceg-Novom. Glavni grad najavljuje završetak radova na značajnim saobraćajnicama, pa će se rasteretiti kretanje ka Nikšiću izgradnjom za obilaznice kod Komanskog mosta. Sve se radi po takozvanim evrokadrovima, kaže direktor Agencije za izgradnju i razvoj Podgorice Dragan Senić. On ističe da im velike probleme zadaju nerješeni imovinsko-pravni odnosi i apeluje na građane da javni interes stave ispred ličnog. Oblak prašine, rupe, nezavršeno asfaltiranje, beskrajno trajanje radova te ogromne gužve, saobraćajni čepovi je nešto što krasi podgoričke ulice i bulevare. Iz Agencije za izgradnju i razvoj Podgorice ocjenjuju da razvoj infrastrukture nije pratio povećanje broja stanovnika u glavnom gradu. Ističu da se radi na rešavanju problema i najavljuju kapitalne investicije u toku sledeće godine. Govorim o zaobilaznici, jugozapadne zaobilaznici K2, koja će se raditi sa upravom za saobraćaj, to znači od Komanskog mosta do onog kružnog toka gdje onaj Salon Grand namještaja i onda prema tako da ljudi koji idu iz Nikšića ne ulaze u grad. Senić objašnjava da su u Evropskoj uniji od 2017. godine uvedeni eurokodovi prema kojima se svi projekti moraju raditi. Od 1. januara 2023. i naša država se vodi tim propisima. Tako da se svi projekti koji se radi moraju se raditi po eurokodovima. To važi za Bulevar Vojislavijevića, to važi za drugi most, govorim o Nikšićkom mostu, M18 Bulevar Vojislavijevića, također, kružnom toku na Cetinju. Naš sagovornik najavljuje početak radova na Bulevaru Save Kovačevića, koji bi trebao da poveže taj dio grada sa starim aerodromom i na taj način se riješi problem velikih gužvi kroz jedina dva podvožnjaka. On također dodaje da je međunarodna turska kompanija TIKA radila na raznim projektima u Crnoj Gori, među kojima je donacija za klinički centar. Oni su spremni da nam pomognu, odnosno da doniraju pješački most koji je između Stare Varoši i sportskog centra. Mi imamo jedno idejno rješenje pokojnog arhitekte Dubljevića koje je jako lijepo. Također, spremni su projekti za renoviranje pojedinih ulica u centru grada. Znači, ulica Balšića se radi, radi se u tri faze. Prva faza je od Novaka Miloša do Karađorđeve. Onda idemo ovaj dio preko ovog trga. Gdje će se samo raditi instalacije i onda idemo od, zato što se zbog podzemne garaže koje će se raditi, onda idemo od Miljana Vukova koju nećemo raditi, a bila je predviđena planom, nećemo je raditi zato što će se raditi garaže, znači nećemo raditi rekonstrukciju Miljana Vukova, idemo od Miljana Vukova do Hercegovačke, taj potez, i onda od Hercegovačke do Bulevara Ivana Crnovića, rok je 150 dana. Senjić najavljuje izgradnju četvrtrake u ulici 2. Crnogorskog bataljona u Zagoriču, zatim rekonstrukciju Orijenske ulice. On zaključuje da imovinsko-pravni odnosi prave veliki zastoj u izgradnji novih ulica i apeluje na građane da im javni interes bude ispred ličnog.
Kraj 2023. godine se bliži, pa samim tim vlada i ono čuveno pitanje gdje za novogodišnju noć. Putovanje je uvijek dobra ideja, a u narednim minutama pogledajmo za koje gradove već sada vlada najveće interesovanje. Okićen grad znači da se bliži doček nove godine. Veliki broj građana već je rezervisao karte za putovanja, što potvrđuju iz jedne podgoričke agencije. Kažu da je oko 80% popunjenih aranžmana, te da najviše interesovanje vlada za zemlje u okruženju, ali i neke od najljepših evropskih gradova. Kao i uvijek mogu da kažem da je najpopularnija destinacija Italija, pa samim tim i Grčka, što se tiče novih aranžmana. U odnosu na prethodne, slobodno mogu reći 4 ili i više godina, ovaj put se vraćaju Sofija i Bukurešt, a po prvi put, čini mi se, posle nekih, ajde da kažem, 7 ili 8 godina, dolazi nam i velika portugalska tura koja će iznositi oko 8 dana. Za novogodišnje putovanje u Portugal potrebno je izdvojiti čak 970 eura, dok odlazak do Bukurešta na 6 dana košta 215. Aranžmani do pojedinih gradova Italije koštaju od 270 do 500 eura. Iz agencije kažu da građani nikada više nisu putovali nego sada u vrijeme ekonomske krize. Vjerujte mi da naši sugrađani, odnosno državljani Crne Gore, sve više i više putuju. To je dokaz da smo imali ove jeseni oko 25 aranžmana, tako da je, da kažemo, to jedan, ajde da kažem, rekord do sada. Tako da ću opet reći da naši državljani vole stvarno i žele sve više i više da putuju i ne osjeća se, ajde da kažem, nikakva kriza ovako po mom nekom osjećaju. Iako neki smatraju da je najbolje putovati ljeti, ima i onih koji misle da je zima čarobnija. Snijeg, ukusna hrana i kuvano vino. Za koji god grad se odlučili, sigurno nećete pogriješiti, jer putovanje, pa makar i na kratko, pozitivno djeluje na tijelo i um. U Evropi se obilježava Dan primirja, a Srbija Dan pobjede u sjećanje na završetak Drugog svjetskog rata. 11. novembra potpisano je primirje u Francuskoj, a u Srbiji se od 2012. godine taj datum obilježava kao državni praznik. Ministar odbrane Srbije Miloš Vučević poručio je da je Srbija prva napadnuta od sila osovine, te da je podnijela najveću žrtvu. Istorijski podaci govore da je gotovo 30% stanovništva Srbije stradalo u četvorogodišnjem ratu. Predsjednik parlamenta Crne Gore Andrija Mandić poručuje da se danas sa ponosom prisjećamo podviga našeg naroda u Prvom svjetskom ratu i junačkih odgovora na izazove najvećeg sukoba koje je čovječanstvo do tada vidjelo. On je dodao i da je za našu zemlju bitno očuvanje mira, stabilnosti i sloge uz puni doprinos svih nas na tom važnom putu. Slijede i ostale vijesti sa međunarodne scene. Izrael je saopštio da je likvidiran komandant Hamasa Ahmed Siam, koji je navodno držao kao živi štit oko 1000 stanovnika Gaze u bolnici Rantisi. Izraelske odbrambene snage i pripadnici Hamasa sukobili su se tokom noći u okolini bolnice Šifa. Direktor bolnice kaže da je kompleks opkoljen i da nema struje, vode, interneta i medicinskog materijala. Izraelska vojska najavila je da će humanitarne pauze u sjevernom dijelu pojasa Gaze danas trajati duže kako bi Palestinci mogli da se evakuišu na jug. Na svakih 10 minuta u pojasu Gaze je ubijeno jedno dijete, upozorio je generalni direktor Svjetske zdravstvene organizacije. U Rijadu je počeo veliki islamsko-arapski samit na kojem će lideri zemlje razgovarati o sukobu u Gazi. Ministar odbrane Hrvatske Mario Banožić učestvovao je jutros u saobraćajnoj nesreći u kojoj je poginula jedna osoba, a ministar je završio u bolnici. Kako je potvrdila policija, nesreća se dogodila na izlazu iz Vinkovaca u smjeru Županje kada su se sudarili kombi i automobil koji je vozio ministar. Iz policije su istekli da je vozač kombija preminuo. Hrvatski premijer Andrej Plenković razriješio ministra odbrane Banožića. Saudijska Arabija je domaćin vanrednog zajedničkog arapsko-islamskog samita u Rijadu kao odgovor na rat Izraela i Hamasa. Šefovi država i vlada zemalja, uključujući Siriju, Indoneziju,
Kirgistan, Uzbekistan, Bahrein, Egipat i Iran viđeni su kako ujutro stižu na aerodrom glavnog grada. Prisustvovao je i predsjednik palestinskih vlasti Mahmud Abbas. Plan je bio da se održe odvojeni samiti, međutim podstaknuti eskalacijom sukoba na palestinskim teritorijama, održani su zajedno. Španski premijer Pedro Sanchez najavio da će Španija imati progresivnu koalicionu vladu, za koju je rekao da će voditi Španska socijalistička radnička partija. Sanchez je to kazao tokom kongresa Evropske socijalističke partije u Malagi. Njegove šanse da formira novu koalicionu manjinsku vladu nakon neuspješnih izbora u julu su ove nedelje značajno povećane nakon postizanja sporazuma sa malom strankom. Fudbaleri budućnosti vratili su se pobjedama u Meridian Bet Ligi. Plavo-bijeli su savladali Jedinstvo 3-2. Sutjeska je odigrala 1-1 sa ekipom Mladosti. Istim rezultatom završen je i primorski derbi Petrovac-Arsenal. Duel Mornara i Rudara odložen je za ponedjeljak zbog natopljenog terena u Baru. Meč Dečića jezera počeo u 18:30, trenutno nema golova. Ženska košarkaška reprezentacija u nedjelju protiv Švajcarske u Herceg-Novom nastavlja kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Nadaju se pobjedi, ali i da će publika ispuniti tribine u što većem broju. Ženska košarkaška reprezentacija prvi put će igrati zvaničan meč u Herceg-Novom. Ulaz na duel sa Švajcarskom bit će slobodan, tako da je to dobra prilika da se ispune tribine u što većem broju, čime bi olakšali put djevojkama do druge pobjede u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Nadamo se samo da će publika doći u što većem broju s obzirom da reprezentacija prvi put igra u Herceg-Novom ovdje u Idolu i da eto vide i Herceg-Novi da vidi kako izgleda crnogorska ženska reprezentacija. Košarkašice su na startu ostvarile ubjedljiv trijumf protiv Bosne i Hercegovine i tako na uspješan način trasirale put ka osmom uzastopnom plasmanu na šampionat starog kontinenta. Švajcarska je u prvom kolu bila bolja od Luksemburga. Selektorka zna odakle prijeti najveća opasnost. To su njihova dva beka koja eto, uzimaju najviše šuteva. Opet kažem, malo je veći kvalitet. Kvalitet je na našoj strani, ali naši igračice to moraju da pokažu kako u odbrani, tako i u napadu. Utakmica u dvorani Igalo počinje u 18 sati. Košarkaši budućnosti Voli počeli su meč sa Splitom u 19 sati, a Mornar Barsko Zlato protiv Mege nastavlja takmičenje u ABA ligi. Tim Mihajlo Pavićević igra sve bolje kako odmiče sezona, a pokušat će da upiše drugi trijumf u regionalnom takmičenju. Duel u Topolici počinje u 19 sati. Da iskontrolišemo utakmicu, da ne dozvolimo da uđemo u njihov ritam. Kažem, to je Mladost, to je jedan potencijal koji posjeduju. I ako budemo igrali pametno i mudro, možemo se nečemu nadati. Sigurno da je umor prisutan, ali nemamo puno vremena za oporavak. Gledat ćemo da se što bolje pripremimo za Megu i nadam se da ostvarimo pobjedu na domaćem terenu. Dramatičan poraz Crvene zvezde u Euroligi. Barcelona je slavila 86-81. Imali su crveno-bili veliki broj prilika u finišu da preokrenu i slave. Ipak serije nerezonskih šuteva i grešaka odvela ih je u peti poraz u sezoni. Jabari Parker sa 20 poena bio je najefikasniji. Kod Zvezde 22, Luka Mitrović. Novak Đoković u nedjelju počinje nastup na završnom Mastersu sezone. Srpski teniser pokušat će da sedmi put dođe do titula na turniru 8 najboljih. Ima i veliku priliku da osigura kraj godine kao najbolji na svijetu, zato mu je potrebna jedna pobjeda. Najveću konkurenciju imaće u Carlosu Alcarazu. Đoković prvi meč igra sa Holgeom Runeom u nedjelju u 21 sat. Jedini turnir koji ima format grupne faze i ako izgubiš jedan meč ili dva možeš opet da se kvalifikuješ za polufinale, tako da veoma mi je poznato ovde u Torinu šta znači igrati u ovim uslovima. Prošle godine sam imao perfektan skor, 5 od 5 meča dobijenih, tako da nadam se da ću krunisati sezonu na najbolji mogući način. Cilj mi je i želja da završim sezonu kao broj 1, to je najveći cilj. U nedjelju oblačno sa kišom bit će u oblasti Jadrana i na jugoistoku Evrope. Susnježica će padati na sjeveru kontinenta, a snijeg u Skandinaviji i Rusiji.
Najtoplije na jugu Grčke i na istoku Mediterana. Na Balkanskom poluostrvu sutra promjenljivo oblačno sa kišom, na sjeveru-zapadu suvo i sunčano. Na jugu se očekuje kiša i pljuskovi sa grmljavinom. U našoj zemlji promjenljivo oblačno, ponegdje sa kišom, poslije podne na jugu sa pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab južni vjetar. Jutarnja temperatura od -2 do 10 stepeni, maksimalna dnevna od 5 do 18 stepeni na jugu. U glavnom gradu sutra promjenljivo oblačno sa kišom, tokom dana mogući pljuskovi sa grmljavinom. Duvaće slab južni vjetar. Jutarnja temperatura 8, maksimalna dnevna 16 stepeni. Pratili ste žurnal, ostanite sa nama od 20 sati, pratite Slobodnu zonu. U gostu studiju je predsjednik Fudbalskog saveza Crne Gore, Dejan Savićević. Želimo vam ugodan ostatak večeri.